Izbjeglički centar u Selakovcu izgleda osjetno mirnije i praznije nego ranijih dana, a svaka brojka koja dođe od službenih osoba je drugačija. Naporima vlasti, ali i brojnih organizacija, uslovi u centru su svakim danom sve bolji, ali opet su se neki migranti odlučili vratiti u Sarajevo. U isto vrijeme Milorad Dodik jasno potvrđuje svoj prijašnji stav, a to je da na teritoriji manjeg BH entiteta neće biti stacioniran niti jedan prihvatni centar. U RS-u se ne može stacionirati 100.000 izbjeglica jer to može prouzrokovati brojne probleme i destabilizovati sigurnosnu situaciju. U tom pogledu apsolutno je nedopustiv takav scenariju i to nema veze sa ksenofobijom. Dodik je u medijskom istupu poručio da su poruke Bakira Izetbegovića prilikom posjete turskog predsjednika Erdoana jasan znak dobrodošlice sa Bliskog istoka. To Sarajevo radi. Neko je dao signal migrantima da krenu, što nisu ranije išli, prije 5 godina, prošle godine. Zar neko misli da se ovo odjednom desilo? Prije 10-15 godina su strani diplomate govorile da će se ovdje stvari rješavati, jer će neki narod doći sa strane i ojačati ovdje strukture. Neka govore šta hoće, uvjeren sam da je to istina.